Razmatranjem prijedloga zakona o izmjenama i dopunama zakona o jedinstvenom sistemu za multilateralne kompenzacije i cesije po hitnom postupku, Narodna skupština Republike Srpske nastavila je 11. redovnu sjednicu. Ovim zakonom proširen je krug subjekata koji su ovlašteni da se prijave u sistem, čime su stvorene dodatne mogućnosti za naplatu njihovih potraživanja. U parlamentu je Tanja Blagojević. Tanja, postojeći zakon usvojen je 2014. godine. Zbog čega je neophodna njegova izmjena? Prva obavezna multilateralna kompenzacija uspješno je sprovedena od 26. oktobra do 10. novembra 2015. godine u ukupnom iznosu od 164,2 miliona maraka. Njeni učesnici dali su sugestije i primjedbe koje bi trebalo da unaprede sistem i zakon je po hitnom postupku ponovo pred poslanicima. Riječ je o tehničkim izmjenama. Jedna od novina prema riječima pomoćnika ministra financija Dalibora Tomaša jeste da će se poslovni subjekti koji nemaju sjedište u Republici Srpskoj je sada na dobrovoljnoj osnovi moći registrovati u sistem. Učesnicima će biti omogućeno da nakon sprovedene multilateralne kompenzacije zaključuju dodatne unosom novih obaveza prema ciljenim učesnicima. Poslanici smatraju da je ovo značajan zakon koji neće riješiti problem likvidnosti privrede, ali ističu iskorak u toj oblasti i neophodno je da to prate i drugi instrumenti. Toliko od skupštinske ekipe. Detalje sa zasjedanja donosimo u sljedećim informativnim emisijama.